fasciniranje samog učenja i samog takčenja i podizanje neke svijesti osoba sa invaliditetom da se mi možemo baviti nekim sportom, pa izaberemo sport koji nam odgovara, pa neko streljaštvo, neko pikado, neko šta već može, odbojku sjedeću ili nešto tako. Ali cilj je da izađemo u društvo, da se socijalizujemo, da se takmičimo jednostavno, da nečim se bavimo i radimo, da nismo zatvoreni, da pokažemo i drugima da mi možemo nešto da postignemo u životu. Mi se takmičemo na nivou Republike Srpske trenutno. Imamo te turnire kao što je onaj šestoprilski turnir u Sarajevu, u Zetri gdje se takmičimo, tamo postignemo odlične rezultate, što bude preko 120 takmičenja je sada bilo prošle godine. Tu smo bili treći, Bijeljina je bila prva u Zetri, što je jedan veliki uspjeh. Onda Zenica, takmičimo se Banja Luka. U stvari imamo mi naših šest kola koja pucamo redovna u Republici Srpskoj i ove turnire. Dalje imamo u junu Beograd, to je jedan prijateljski susret i tu isto imamo jedno onaj revijalno, da kažemo, najtakmičenje. Streljački klub invalida je takmiči se u Lizi, prvenstvu i kup Republike Srpske u invalidskoj kategoriji, a omladinski streljački klub takmiči se u međunarodnom i domaćem programu disciplina puška pištolj. Imamo sve selekcije od pionirske, kadetske, juniorske, seniorske, muškarci i žene. Znači sve mi pratimo te programe i učestvujemo u Ligi Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, kao i ostalim takmičenjima, međunarodni koji se nalaze uglavnom zbog financijskih sredstava, učestvujemo u ovim zemljama okruženja na tim međunarodnim turnirima. Inače, Leotar je najjači u disciplini vazdušni pištolj, gdje smo višestruki prvaci Bosne i Hercegovine, imamo i reprezentativce koji su učestvovali na europskom prvenstvu. Moj lični rekord je 570 krugova. Učestvovali smo na mnogim raznim domaćim i međunarodnim takmičenjima, od kojih bih izdvojio Split, Zagreb, Osijek, Beograd i tako ta neka jača takmičenja gdje smo baš ostvarili dobre rezultate i ekipni smo prvaci BiH u pištolj. Pa streljaštvo me je privuklo to što ima tu dosta da se radi, da se pokaže, vaza se može napredovati.